Muzička škola Ljubinka Lazića iz Vojke još jednom je pokazala vrhunski nivo muzičkog obrazovanja kroz javni čas održan u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Događaj je okupio roditelje, prijatelje i ljubitelje muzike koji su sa oduševljenjem pratili nastupe talentovanih učenika. Poseban trenutak na ovom događaju bilo je uručenje diploma učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima u martu i aprilu mesecu. Na republičkom takmičenju škola iz Vojke imala je 6 učenika i to je zaista kuriozite. Znači, ako pogledamo, to je ipak privatna škola i da ti đaci vanredno savladavaju svoje nastavno gradivo, onda je to, mislim, onako baš jedan raritet. Tako da svi su se lepo spremili i visoke rezultate su osvojili. Stefan Kovačević je nadomak prve nagrade, on je u prvoj polovini, to je nekih 93,6 bodova. Dušan Lazić je dobio 92 boda, tu je Dunja Ivanović koja je odlično svirala u vrlo teškoj kategoriji. To su deca koja su se takmičila sa kandidatima koji su maltene već za srednju školu. Tako da ona je osvojila treću nagradu, Nastasija Miletić takođe treću nagradu, Tara Lazić drugu nagradu i jedna pohvala, to je Hana Urošević koja je bila u najstarijoj kategoriji. Muzička škola Ljubinka Lazića u Vojki nastavlja da gaji i razvija mlade talente, obezbeđujući ne samo tehničko znanje, već i ljubav prema muzici koja će ih pratiti ceo život. Evo već punih 13 godina mi svaki mesec uveseljavamo svet oko nas i uporni smo u tome i ponosni da smo prava prva domaća muzička škola u opštini. Od 2011. godine je bilo između 35 i 40 dece. To se neko se upiše, neko se ispiše, shvati da nije za to, neko shvati da bi hteo možda još neki instrument, ali otprilike to je taj broj oko 40 učenika konstantno. Javni časovi poput ovog predstavljaju sjajnu priliku za mlade muzičare da pokažu svoj napredak i da se pripreme za buduće izazove u muzičkom svetu.